Krajem protekle godine Univerzitet u Kragujevcu raspisao je konkurs za dodjelu stipendija u cilju podsticaja napredovanja najboljih studenata, mladih naučnih radnika i umetnika sa 12 fakulteta Kragujevačkog univerziteta. Stipendije su dodeljene najboljim studentima završene godine osnovnih akademskih i integrisanih studija. Posle 4 godine napornog rada i truda svako bi bio zahvalan da je na našem mjestu ovdje i da je u mogućnosti da bude danas sa vama. Kako ste uspjeh postigli do sada? Na smjeru informacijnih tehnologija, osim uspjeha prosjeka 9.97, moram da istaknem da smo stekli i brojna znanja kako u oblasti informacijnih tehnologija, tako i u praksi i u praktičnom radu. Mogu komotno da kažem da sam izuzetno zadovoljan stipendijom koju sam dobio. Bilo je onako malo neočekivano jer nisam, da kažem, se informisao dovoljno da uopšte stipendija postoji i onda kad sam dobio poziv bio sam baš onako iznenađen i zadovoljan u suštini zato što to na neki način me podstiče da dalje napredujem i daje mi neku potvrdu da moj trud i moj rad nije bio uzaludan. I na našem univerzitetu dodeljuje nagrada iz fonda Mileve Popivode za studente četvrte godine srpskog jezika i književnosti na našem univerzitetu i ta nagrada predstavlja zapravo značajan podsticaj za sve studente na ovim studijama i kao takva bi trebalo da ostane i nadalje kao tradicija koja će biti u vezi sa onima koji nadalje budu studirali srpski jezik i književnost. Upravni odbor Fondacije za stipendiranje je doneo odluku da u kalendarskoj 2022. godini stipendira po jednog studenta sa svih 12 fakulteta Univerziteta u Kragujevcu. Jedino su na Filološko-umetničkom fakultetu, kao i prethodnih godina, stipendije dobila dva najbolja studenta, jer se na ovom fakultetu odvijaju studijski programi iz dva polja, polja društveno-humanističkih nauka, oblast filologija i polja umetnosti. Mi stipendiramo naše najbolje studente i za nas je posebno zadovoljstvo ako da to činimo baš na današnji dan, na dan školske slave, Svetog Save. Tako da je prosto ova prilika kada fondacija uručuje stipendije najboljim studentima, je prilika da mi baš na Svetog Savu, na dan školske slave, javnosti i univerzitetsko i opšte javnosti predstavimo naše najbolje studente. Ono što ja mogu da kažem da oni zaista jesu najbolji studenti. Osim visokog proseka koji su uspjeli da ostvare tokom studiranja, dobitnici stipendija su redovno završavali svaku godinu i polagali sve ispite u roku. Mislim da ovim samo u stvari simbolično Univerzitet u Kragujevcu želi da nagradi najbolje, a oni u stvari treba da shvate da im je ovo samo prvi korak u daljem njihovom razvoju karijere, a to je pre svega nalaženje odgovarajućeg posla. I da uvide da zaista univerzitet brine, vodi računa o svojim najboljim studentima i da želi da ovim gestom, koji u stvari jedna simbolična novčana pomoć, upravo te svoje najbolje studente nagradi i da ih naravno stimuliše za dalji njihov razvoj. A dalji njihov razvoj će sigurno ići i u pravcu zapošljavanja možda po fakultetima, institutima, u nekim drugim naučno-istraživačkim organizacijama ili u nekim kompanijama koji se bavi razvojem tehnologije. Ove godine uručena je i jedna stipendija iz fonda Mileve Popivode.